Dobro večer, dragi gledatelji. Opet vas je lijepo vidjeti. Pošto vas malo odgovara i nisam baš nekakva, nešto ću vam malo reći, no nemojte to nikome reći. Evo, reći ću vam jedno. Za 2 tjedna ću imati jednu malu priredbicu. A normalno, snimit ću sve, ali molim vas, odgovorite mi barem bar jedan komentar mi dajte. Jer, gdje se to kaže, nemam puno vremena, jer, normalno, nisam punoljetna da stavljam video na YouTube, ali opet, stvarno sam jako znatiželjna šta će ljudi reći. No, pokazat ću vam jednu malu, takozvanu, što sam ja još prije radila. Evo, jedan primjer mojeg aviona. Evo, vidite. Nije baš nekakav, ali dobro leti. Vidite ovo. Dobro, bacila sam ga kod curica, donekle. No, da to kažemo, neće biti dobro ako stalno budemo isto vrijeme. Gledajte, ako bilo ko poznaje Filipa Štimca, nek mi se javi, to jest nek mi pošalje komentar ili njegovu sliku. Normalno, ako poznajete Patriciju Rogomentić, onda mi samo postavite jednostavni odgovor ili komentar. Tako vam se svidi, no, ako vam se sviđa, brzo mi to javite. Ma makar mi ostavili jedan komentar, no, ne znam, nije mi baš nešto. No, vidimo se. Morala sam još danas nešto napraviti, jer ću izvoziti ako ne do idućeg tjedna nešto ne napravim. No, dobro, svaki tjedan ćemo imati zapravo emisiju. No, vidimo se, dok, laku noć svima.